Još jedno predavanje iz konstrukcija motora i tema ovog predavanja su ležajevi. Kad govorimo o ležajevima u motorima s unutarnjim izgaranjem, onda ležajeve nalazimo kao recimo glavne ležajeve koljenastog vratila. To su nam vrlo važni ležajevi jer preko njih se prenosi rotacija na koljenastom vratilu i ima dosta opterećenja. Zatim imamo leteće ležajeve na koljenastom vratilu. Dakle, govorimo o ležaju na velikoj glavi klipnjače, to je na letećem rukavcu. Zatim imamo ležaj u maloj glavi klipnjače, tamo gdje nam se nalazi osovinica klipa. I već ste vi spominjali i kod klipnjače da je taj ležaj dosta specifičan zbog toga što se u maloj glavi klipnjače nemamo baš potpuno rotaciju, tako da zna biti izazovno stvoriti hidrodinamičko trenje. Ležajeve recimo imamo u bregastom vratilu, znači četverotaktni motori imaju bregasta vratila koji se okreću u nekakvim ležajevima. Zatim li imamo u razvodnom mehanizmu, ako imamo klackalice, poluklackalice ili valvetronic sustav, i tako ima danas još nekakvih suvremenih sustava u kojima imamo elemente koji se međusobno gibaju i isto tako imaju određene ležajeve. Ležajeve isto tako imamo u osovinama za uravnoteženje. Imamo ležajeve u principu u velikom broju uređaja koje se danas koriste na motorima s unutarnjim izgaranjem, kao što je vodena pumpa, uljna pumpa itd. itd. No međutim, ti ležajevi su više, ajmo reći, specifični za onoga ko proizvodi taj element, iako koji put se ti elementi isto tako proizvode unutar tvrtke koja proizvodi same motore. Ali ako govorimo o onim osnovnim ležajima, onda vidimo, ovo nam je popis tih ležajeva, gdje možemo ležajeve naći u samim motorima s unutarnjim izgaranjem. Kod motora s unutarnjim izgaranjem, u velikoj većini slučajeva, posebno kad govorimo o većim i četverotaktnim motorima, koriste se uglavnom klizni ležajevi. Klizne ležajeve ste negdje tokom studija spominjali, a mi ćemo se ovdje malo na njih isto tako orijentirati. Zašto klizni ležajevi? Pa klizne, odnosno koje su to prednosti kliznih ležajeva, imaju sposobnost podnošenja udarnih opterećenja, s obzirom da se osovina nalazi obično u ulju, dobro podnosi ta nekakva udarna opterećenja, što je posebno važno kod motora, recimo i kod dijelova klipnog mehanizma, jer znamo da je klipni mehanizam neujednačeno opterećen, da imamo veliki porast sile u cilindru kad se naglo raste tlak i onda naravno dolazi i do nekakvih udarnih opterećenja. Ima svojstva prigušenja, dakle ima dobra prigušna svojstva, lako ga se može podijeliti na pola. To je vrlo važna značajka i zbog te značajke se isto tako na mnogim mjestima upravo koristi klizni ležaj. Naime, kao što ćemo i vidjeti, a i vi ste spominjali, koljenasto vratilo obično se radi iz komada i da bi onda mogli staviti ležaj na koljenasto vratilo, bilo kao glavni ležaj ili bilo kao leteći ležaj na letećem rukavcu, taj ležaj se mora moći podijeliti po pola. Vanjne ležajeve nije tako lako podijeliti kao što je to klizne ležajeve. Zauzimaju manji volumen u odnosu na valjne, odnosno kotrljajuće ležajeve. Manja osjetljivost je na prljavštinu, iako moramo osigurati, i obično ti svi ležaje moraju biti u određenom zatvorenom sustavu, posebno ako se radi pod uljem pod tlakom, i manji su troškovi izrade. Naravno, ne bi bilo normalno da pored niza prednosti ti ležajevi nemaju nekakve nedostatke. Nedostaci su u većem trenju. Prema tome, ako trebate trkaći motor, onda ćete i možete prevaliti sve ove nedostatke potencijalno za vanjne ležajeve. Manje ćete gubiti, manje ćete imati trenje ako imate vanjne, odnosno kotrljajuće ležajeve. I morate osigurati kompliciraniji sustav podmazivanja. Naime, ako želimo hidrodinamičko trenje
u kliznom ležaju. U klizni ležaj moramo dovesti ulje pod tlakom. Za razliku od vajnih ležava koje često ne trebate podmazivati, odnosno puno manje se moraju podmazivati, pa ne zahtijevaju dovod ulja pod tlakom, već eventualno samo neki način podmazivanja ili u konačnici da je ležaj podmazan sam od sebe sa mašću i zatvoren sa bočnih strana. Dakle, kotrljajući ležajevi su u manjoj mjeri, ali se mogu koristiti i koriste se u nekim situacijama i ovdje ćemo pokazati nekoliko slajdova u kojim situacijama i kako možemo koristiti kotrljajuće ležajeve. Ovdje je prikaz jednog kotrljajućeg ležaja koji je podijeljen po pola. Dakle, radi se o ležaju recimo ili na klipnjači ili na kao glavni ležaj na koljenastom vratilu. A pritom da bi ga mogli montirati je napravljen iz dva dijela i onda se na taj način može postaviti. Naravno, u tom slučaju posebnu pažnju treba odraditi, odnosno posvetiti ovom spoju, kako na tom spoju ne bi došlo do nekakvih koncentracija naprezanja, odnosno da ne bi došlo do pojačanog trošenja samog letećeg rukavca, ali moguće je ovako rješenje i korištenje recimo kotrljajućeg ležaja ako želite iz određenog razloga. Druga varijanta kad možemo koristiti je kod manjih motora. Ako imamo manje motore, na primjer ovdje imamo bregasto vratilo jednog manjeg motora i bregasto vratilo je ovdje u ovom slučaju jednocilindarski motor. Uležišteno je u dva ležaja, dakle imamo jedan ležaj s vanjske strane i jedan ležaj sa unutarnje strane i nemamo bregastih vratila niti s jedne niti s druge strane, odnosno bregova bregastog vratila. Prema tome takve vajne ležaje možemo jednostavno postaviti na ovo bregasto vratilo i onda možemo koristiti taj kotrljajući ležaj. Kada bi motor bio recimo trocilindarski i kada bi imali setove bregova za više cilindara, onda bi imali ležaj negdje i između i onda bi bilo izazovno postaviti sami ležaj preko nekog brijega prevuć, jel? I onda u tom slučaju često imamo zahtjev da taj ležaj moramo podijeliti po pola. Ima danas i drugih metoda kojim se bi moglo omogućiti da se montira ovakav ležaj, ali ako govorimo o manjim motorima, onda često imamo mogućnost da stavimo kotrljajuće ležajeve, a da nam ti dijelovi budu i dalje izrađeni iz komada. Evo primjera korištenja kotrljajućih ležajeva na radilici, znači kao glavnih ležajeva i na letećem ležaju same klipnjače. Pritom opet se radi o malom motoru, dakle radi se o jednocilindarskom motoru i ovo je radilica jednog takvog jednocilindarskog motora. Dakle imamo klipnjaču, imamo radilicu i s obzirom da se radi o jednom cilindarskom motoru, to ste možda i učili kod Rudija, ovaj spoj nije toliko problematičan. Dakle, kad imamo više cilindarske motore, onda spajanje koljenastog vratila sa nekakvim steznim spojem je potencijalno problematično, jer kad se razvije moment, dakle, od drugog cilindra, onda može doći do zakretanja, odnosno ovaj stezni spoj ima poteškoću održavanja svojeg položaja. Kad imamo jednocilindarski motor, onda je to nešto manje izraženo, tako da kod jednocilindarskih motora često imamo radilicu napravljenu iz tri dijela, gdje imamo dvije polovice i osovinicu koja je spojena sa steznim spojem. Kad imamo takvu konstrukciju radilice, onda nam nije problem imati ležaj iz komada nekakav kotrljajući, jer možemo, dakle, navući taj ležaj na ovu osovinu prije nego što spoje dvije polutke radilice i u tom slučaju imamo mogućnost korištenja kotrljajućih ležava. Obično su tu onda nalaze, naravno, obični takozvani igličasti ležavi, jer zauzimaju malo prostora, mali volumen, a pritom stvaraju, naravno, vrlo male otpore. Kad imamo i ovakvu jednu radilicu jednocilindarskog motora, onda s vanjskih strana, dakle sa svake vanjske strane, je lako moguće ubaciti isto tako kotrljajuće ležajeve, u ovom slučaju su to kuglični ležajevi, i
za glavne ležajeve koljena stogratila, odnosno radilice, isto tako koristiti kotrljajući ležaj, a isto tako moguće je u malu glavu klipnjače, kao što je to ovdje prikazano, evo ovdje imamo igličasti ležaj, staviti jedan igličasti, odnosno imamo ga i tu dole postavljen jedan igličasti ležaj i u tom slučaju, dakle, na sva tri mjesta i za glavne ležajevi i ležaj velike glave klipnjače i ležaj male glave klipnjače je kotrljajući ležaj. Ovo je radilica jednog trkačeg motora, dakle opet za trkaču primjenu idete sa što manjim otporima, cijena obično nije važna, tako da se bude koristila ovakva varijanta. Ako pak želimo više cilindarski motor, a na letećim ili glavnim ležajima želimo imati kotrljajuće ležajeve i ne želimo ih imati iz dva dijela, onda su moguće ovakve varijante. Ovo ste učili kod konstrukcije koljena stogratila, a sad kad se govori o ležajevima, opet samo spominjemo, dakle, postoje ova, dakle, načini spajanja polutki, odnosno u ovom slučaju nije polutki, nego dijelova koljena stogratila, da imamo koljena stogratilo iz više dijelova, ali da je sa oblikom, u ovom slučaju ovim nazubljenjem, osiguran položaj da ne može doći do zakretanja relativnog jednog ramena u odnosu na drugo, a u tom slučaju, onda ako nam je radilica iz više dijelova, možemo na mjestima glavnih i letećih ležajeva koristiti i nekakav kotrljajući ležaj, ne mora nužno biti klizni ležaj. Dakle, zadaća ležaja je da usmjereno gibanje pretvori u rotaciju, a to će neminovno dovesti do kontakta između rukavca i ležaja, a taj kontakt između rukavca i ležaja može dovesti do stvaranja trenja. Takvo trenje će dovesti do zagrijavanja samog ležaja i potencijalno do pojačanog trošenja ležaja i eventualno do zaribavanja. Da bi se zadovoljio zahtjev, a mi uvijek imamo zahtjeve kod tih motora da moraju dovoljno dugo trajati i sigurno raditi. Niko ne želi da mu motor stane na sred ceste ako putuje, ide na put. I isto tako niko ne želi da kupi auto i da onda ima nakon 30.000 km mora napraviti kompletnu zamjenu svih ležajeva. Da bi oni mogli onda dugotrajno i sigurno raditi, oni se moraju podmazivati. U idealnoj situaciji imamo potpuno odvojen ležajni materijal i materijal rukavca i odvojeni su slojem ulja, odnosno slojem maziva. I u tom slučaju trenje, odnosno to trenje je dosta malo, a općenito kad imamo pojačano trenje, ono proizvodi toplinu. I u ovom slučaju imamo nešto trenja, no međutim, ako dovoljno brzo odvodimo tu toplinu, onda neće doći do pregrijavanja materijala i ležajevi će moći prenositi opterećenja koja su narinuta kontinuirano. Kad govorimo o vrstama trenja u kliznom ležaju, onda znamo da postoji takozvano statičko trenje, postoji mješovito trenje i postoji takozvano hidrodinamičko trenje. I na neki način koje trenje imamo, možemo vidjeti koju vrstu trenja imamo, odnosno kako se ponaša koeficijent trenja, a on je naravno vezan uz onda silu otpora trenja, a samim time i uz zagrijavanje i trošenje, možemo pogledati takozvanu Stribekovu krivulju trenja, koja pokazuje koeficijent trenja u samom ležajevu u odnosu na brzinu vrtnje. Kod kliznog ležaja mi u ovaj prostor unutra pumpamo ulje pod tlakom, no međutim, ako u trenutku dok se rukavac ne vrti, dok miruje, imamo takozvano statičko trenje i u tom slučaju nam je sila trenja najveća i to se ovdje može vidjeti sa najvećim iznosom koeficijenta trenja. Kad se počne lagano rotirati ovaj
rukavac. U tom slučaju vi znate da je statičko trenje obično ima najveći koeficijent trenja. Kad počne dolazi do klizanja, da se koeficijent trenja smanjuje čak i kad se radi o suhom trenju, a još kad je podmazivano uljem, u tom slučaju taj koeficijent trenja nam pada i u ovom prelaznom periodu mi govorimo o takozvanom mješovitom trenju. U mješovitom trenju na trenutke dolazi do kontakta između materijala rukavca i materijala ležaja, a na trenutke tog kontakta nema, dakle imamo dijelove gdje dolazi do kontakta, gdje imamo tvrdi materijal, odnosno ajmo reći metalni materijal klizi po metalnom, ali imamo i situacija kad taj rukavac se na neki način odigne od ležaja i kad postoji sloj ulja između rukavca i ležaja. Daljnjim povećanjem brzine vrtnje ulazimo u područje takozvanog hidrodinamičkog trenja, kada nam faktor koeficijent trenja postaje, ajmo reći, on sad tu malo raste zbog porasta brzine vrtnje, ali ajmo reći da se zadržava prilično konstantan i na puno nižoj vrijednosti nego što je to u statičkom trenju. U tom slučaju imamo potpuno odvojen, dakle naš rukavac se odvojio od materijala ležaja i uvijek postoji sloj ulja između samog rukavca i ležaja, a trenje koje se javlja, javlja se kao posljedica trenja znači viskoznog trenja samog fluida i ovisit će naravno o vrsti ulja i maziva koje se koristi u toj situaciji. Ono što možemo vidjeti da nam kod kliznog ležaja tip trenja ovisi o brzini vrtnje. Ako nam rukavac stoji, imamo potpuno statičko trenje. Ako imamo male relativne brzine gibanja, imamo mješovito trenje. A nakon nekog trenutka, dakle nakon nekog prelaska određene relativne brzine gibanja, ulazimo u hidrodinamičko trenje. Kad kažem relativne brzine gibanja, upravo govorim zbog toga što je važna brzina između letećeg rukavca i samog, odnosno ne letećeg rukavca, između rukavca, pardon, i ležaja. Naime, kad govorimo recimo o velikoj glavi klipnjače, i rukavac i ležaj se gibaju, pa nije važna koliko se brzo vrti koljenasto vratilo ili koliko ovom brzinom se njiše klipnjača, nego je bitna relativna brzina između samog ležaja, dakle velike glave klipnjače, i rukavca, to jest koljenastog vratila. I mi smo, kad smo imali kolegij motori s unutarnjim izgaranjem A, u tom kolegiju učili kako se određuje gibanje klipnjače i tamo smo i računali između ostalog kutnu brzinu, relativnu kutnu brzinu između rukavca i samog ležaja i to je onda brzina koja se gleda u ovom recimo slučaju, odnosno u ovakvom nekakvom dijagramu. E sad, kad se ide u proračun ležaja, trebalo bi znati, odnosno da bi mogli se odrediti proračun ležaja, treba znati šta se dešava kad imamo to hidrodinamičko trenje i kako se, ajmo reći, formira profil tlaka i to možemo vidjeti na sljedećem slajdu. Dakle, ako imamo situaciju da imamo klizni ležaj koji gdje rukavac rotira sa određenom brzinom i imamo konstantno opterećenje, u našem motoru mi nećemo baš uvijek imati konstantno opterećenje, ali ajmo sad pretpostaviti da imamo konstantno opterećenje, onda uslijed ove rotacije i ovog konstantnog opterećenja, uslijed viskoznih sila, ulje se natiskuje na neki način u ovaj prostor. Uslijed pojave, odnosno zbog ove sile, naše središte samog rukavca neće se nalaziti u središtu samog ležaja. Dakle, središte rukavca i središte ležaja neće biti u istoj točki i zbog toga ćemo imati ovakav nesimetričan, ajmo reći, nesimetričnu zračnost. Uslijed ove rotacije ulje će se, ajmo reći, nagurati i natisnuti u ovaj prostor
I kao posljedica tog utiskivanja i ove sile, stvara se profil tlaka ulja u ovom prostoru. Taj profil tlaka, dakle taj tlak koji djeluje na ovaj rukavac, je uravnotežen sa ovom silom. Prema tome, ovo konstantno opterećenje na neki način koje se javlja kao posljedica tlaka će biti u ravnoteži sa silom i zbog toga će ovaj rukavac biti za određenu veličinu izdignut od samog ležaja i postojat će uvijek nekakav sloj ulja ako se nalazimo u hidrodinamičkom trenju. Ono što treba imati na umu je da ovdje i vidimo prikaz promjene tlaka po sredini samog ležaja. Ako gledamo po aksijalnoj dimenziji, onda taj tlak isto tako nije konstantan. Dakle, ako promatramo ovu najveću vrijednost tlaka pod ovim kutem, onda po aksijalno se taj tlak isto tako mijenja, s obzirom da na ovim rubovima to ulje izlazi van i na neki način nema više tlaka ulja, dakle pada na praktički nulu, pa onda i dobijemo nekakav profil. Dakle, oba dva profila, i ovaj aksijalni i ovaj radijalni, zajedno u sumi to kontinuirano opterećenje je u ravnoteži sa ovom veličinom P, odnosno veličinom opterećenja samog ležaja. Prilikom tog rada, dakle uz određeno statičko opterećenje i određenu brzinu vrtnje, formira se ova veličina H0, takozvana najmanja zračnost, koja je vrlo važna za ove ležajeve, a ona će ovisiti o opterećenju, o brzini vrtnje, o viskoznosti, o zračnosti između ležaja i rukavca i još nekim drugim faktorima. Ovdje imamo još jednu sliku koja je vrlo slična onoj slici koju sam prije pokazao, s time da nam je ovaj tlak koji se formira na neki način prikazani su njegovi dijelovi, dakle dijelovi koji dolaze kao posljedice rotacije i dio koji dolazi kao posljedice dinamike, to jest utiskivanja samog filma. Imamo isto ove veličine, dakle formira se, odnosno s obzirom na opterećenje pomakne nam se ovaj rukavac i dobijemo za određeni iznos ekscentriciteta ovog E, a onda naravno o tome i kolika je bila zračnost ovisi ova minimalna debljina filma, onaj H0 kojeg sam spomenuo na prethodnom slajdu. Ako nam je recimo brzina vrtnje veća, onda će nam ovaj E iznos biti naravno manji. Ukoliko nam je recimo opterećenje manje, taj iznos ekscentriciteta, odnosno odmaka iz središta osi samog ležaja će biti manji. Ukoliko nam je viskozitet ulja veći, onda će nam zračnost, odnosno ovaj pomak, ovaj ekscentricitet biti manji, a u svim tim slučajevima će ova zračnost koja se minimalno javlja naravno biti veća. Zbog kompletne dinamike i kompletnih mnogih utjecaja koji se javljaju kod kliznih ležajeva, općenito odrediti kolika je minimalna potrebna zračnost između rukavca i ležaja nije baš do kraja moguće. Postoje neka ona, rekli bi, pi puta oko pravila, no međutim u današnjim motorima, s obzirom na preciznost izrade, na trajnost koja se mora osigurati, na dakle što manju predimenzioniranost samih ležajeva, to se naravno posebno računa, to ćemo malo kasnije spomenuti, ali kad bi išli gledati kao nekako generalno pravilo, onda recimo za nekakve ležajeve velike glave klipnjače, znači na letećem rukavcu, zračnost može biti na razini, minimalna zračnost nekakvih 0,6 promila od promjera samog rukavca. Kod glavnih ležajeva to je često nekakvih 0,75 promila, opet vezano uz promjer samog
rukavca, bilo da se radi o letećem rukavcu, bilo da se radi o rukavcu glavnog ležaja koljenastog vratila. Ovdje imate napisano ovo što sam spominjao na prethodnom slajdu, dakle ova najmanja debljina sloja i ekscentricitet su u izravnoj vezi i ovise o ovim veličinama. Tu su i ove veličine koje za nekakav pi puta okro na neki način proračun. Ono što nisam rekao je da spomenuto je da što je veća brzina vrtnje, to će ovaj H0 biti veći, to jest ovaj ekscentricitet će biti manji. Ako bi brzina vrtnje bila beskonačno velika, teoretski dakle razmatrano, kad bi brzina vrtnje bila beskonačno velika, onda bi ova veličina E bila nula, što znači da bi nam ova najmanja debljina sloja bila jednaka zračnosti, geometrijskoj zračnosti samog ležaja. Dakle, ono je bio prikaz kako izgleda profil i kako se mijenja ona najmanja zračnost, odnosno kako se postavlja najmanja zračnost kod konstantnog opterećenja kliznog ležaja. Velika većina kliznih ležajeva koje mi koristimo u našim motorima s unutarnjim izgaranjem nisu konstantno opterećeni. Mi znamo da prvo naši motori nisu konstantno opterećeni, nego mi mijenjamo opterećenje, dodajemo gas, puštamo gas, brzina vrtnje se stalno mijenja. Ali čak i kada bi imali konstantno opterećenje i konstantnu brzinu vrtnje, mi smo naučili da naše sile koje se javljaju u klipnom mehanizmu nisu konstantne, nego se iz ciklusa u ciklus mijenjaju. Osim toga dolazi do, pogotovo kod male glave klipnjače, kod velike glave klipnjače, pardon, dolazi i do zakretanja relativnog, pa onda smo u različitim smjerovima djeluju te sile. Prema tome, odnosno proračun samog ležaja kod naših motora kreće sa time da se računaju opterećenja. Opterećenje, dakle, se mijenja i periodički i, dakle, osim, dakle, i periodički i mijenja se kroz vrijeme. Ali ako izaberemo neke stacionarne radne točke u kojima ćemo proračunavati ovo, onda promatramo period, naravno, za takvo jedno stacionarno opterećenje, period jednog ciklusa. Sile koje, naravno, opterećuju i mijenjaju ta opterećenja unutar jednog perioda, dolaze kao posljedica sile plinova i sile inercije, kao što smo već učili na dinamici klipnog mehanizma. I kad govorimo o ležajevima, onda se te sile ne prikazuju sa standardnim dijagramom, obično kakav mi smo crtali tamo na vježbama, nego se obično takve sile prikazuju ovakvim jednim dijagramom, što se zove polarni dijagram. Kod polarnog dijagrama, dakle, istovremeno se prikazuje iznos sile i kut pod kojim se ta sila nalazi. I na taj način onda možemo takvo opterećenje, dakle, prenijeti u nekakav proračun, jer znamo i iznos sile, dakle, ovaj udaljenost od središta nam pokazuje iznos sile, a kut, jel, pod kojim se nalazi ta točka u odnosu na središte, nam na neki način pokazuje smjer sile, a naravno da nije svejedno kod opterećenja ležajeva kakav je taj smjer sile. E sad, kad imamo određena opterećenja, onda proračunom samog ležaja ono što se želi dobiti je kakav je hidrodinamički tlak, jer hidrodinamički tlak, odnosno tlak koji će se javiti, mi znamo koliki ćemo mi statički tlak ulja naviti, ali koliki će se lokalno hidrodinamički tlakovi javljati, to dobijemo iz proračuna. To nam je važno jer to opterećuje, dakle, to je površinski pritisak koji opterećuje ležene materijale. Ležene materijali, vidjet ćemo, učemo koji su ležene materijali, mogu biti i mekani. Prema tome postoje granice koliko površinskog pritiska mogu izdržati. I dobije se iz takvog proračuna ta vrijednost najmanje zračnosti u ležaju, dakle, kolika, u kojem
trenutku, odnosno koliko je u pojedinom trenutku ona najmanja zračnost, i ta najmanja zračnost ne smije biti manja od neke minimalne vrijednosti. Ima više metoda kojom se ovakve stvari mogu raditi. Jedna od češćih metoda prije je bila takozvana metoda puta pomaka rukavca. Danas se za to sve više i više koriste računala. Dakle, kad imamo opterećenje i kad znamo karakteristike ležajeva, onda uz dakle, metodu puta pomaka, koja opet ima različitih metoda, bilo da se radi o Holland, Lang, Booker i ima naravno i nekih drugih metoda, može se odrediti putanja rukavca, dakle putanja rukavca unutar samog ležaja. Proračun se provodi za cijeli ciklus i to obično kroz nekoliko iteracija. Proračun se provodi zasebno za svako opterećenje. Dakle, kad kažem opterećenje, ne mislim na opterećenje unutar jednog perioda, nego za svako ono statičko stacionarno opterećenje. Obično se naravno provodi za nominalno opterećenje, što predstavlja najveću snagu motora, a često se naravno provjerava i za točku najvećeg momenta motora, s obzirom da se kod najvećeg momenta obično sile su dakle najveće, barem one sile od plinova, a s druge strane imamo nižu brzinu vrtnje, jer se najveći moment obično stvaraju pri nižoj brzini vrtnje, pa su te relativne brzine unutar samog ležajeva nešto niže. Već spomenuto, najvažniji rezultat će biti najmanja debljina uljnog sloja, dakle to je onaj najmanja debljina H0, i pritisak, odnosno tlak ulja. Pored toga, dodatni rezultati mogu uključivati protok ulja kroz ležaj, hidrodinamičko trenje, zagrijavanje ulja i neke druge veličine koje mogu onda pomoći u proračunu, bilo da se radi o koliko će biti trenje, bilo koliko su potrebe pumpi za dobavu itd. itd. Isto tako, duljina trajanja ostvarenja najmanje zračnosti i položaj te zračnosti daje informaciju o koncentraciji naprezanja od trenja, informaciju o tome kako se trošenje može očekivati, pa onda naravno iz toga se može, dakle, ajmo reći danas programirano, gledati koliko dugo će trajati, recimo, nekakav takav ležaj. U novije vrijeme, kad je simulacija duboko ušla u sve sfere razvoja samih motora i vozila, i kad danas bez simulacije zaista ne možete zamisliti da bilo koji proizvod razvijete, a kamoli proizvod složen kao što je motor, koriste se naravno takozvani elasto-hidrodinamički proračuni, gdje s jedne strane proračunamo hidrodinamički sa strane ulja kakvi će se tlakovi, kako će se dakle, viskoznost i diferencijalne jednadžbe, ajmo reći, fluida će se rješavati s jedne strane, s druge strane pomoću mreže konačnih elemenata u obzir se mogu uzeti i deformacije. Radi se o činjenju tome da su zračnosti između rukavca i leža male, i s obzirom da su zračnosti male, deformacije nosača samog ležaja i ležaja mogu uzrokovati promjenu u hidrodinamičkim svojstvima samog ulja, a samim time mogu utjecati na onu najmanju zračnost ili na najveći tlak ulja. Rješavanjem diferencijalnih jednadžbi uz primjenu činjenice da će se stvar deformirati, dobiju se rezultati kod kojih možemo vidjeti da imamo tlak recimo po površini samog ležaja, zatim zračnost po površini ležaja, to jest onaj najmanji procijep, dakle ona veličina H0, dakle koliko je površini ležaja. I ono što možemo vidjeti, dakle ono gdje nam je ležaj kao da je otvoren, jel? Dakle za 360 stupnjeva je otvoreno u jednu ravninu, i naravno imamo rezultat ne samo po obodu ležaja, to nam je ovdje, nego po širini samog ležaja. Naravno ovo je za jednu
situaciju, odnosno nekakav trenutak opterećenja i možemo vidjeti kakve su vršne vrijednosti tlaka, kakve su najmanje vrijednosti one minimalne zračnosti i na osnovu toga se može vidjeti da li bi takav ležajuć zadovoljavao ili ne bi zadovoljavao ono što se od njega očekuje u njegovom radu. Ovo je ukratko, dakle mi ovdje ne učimo detalje proračuna samih ležajeva, jer današnje metode, velim, uključuju primjenu vrlo sofisticiranih alata, a neke od tih alata mi niti nemamo na raspolaganju. Svaki proizvođač vozila čak i koriste drugačije i različite softvere, tako da ovdje je samo vam prikazano kako, koje metode, odnosno koja načela se koriste u tim proračunima. Nadalje možemo baciti pogled kakve te ležajeve klizne i na kojim dijelovima imamo, kakve imamo vrste ležajeva, od kojih se materijala izrađuju itd. Imamo jednodijelne, recimo, ležajeve i klizni ležajevi znaju biti jednodijelni. Jednodijelni će obično biti ležaj koji se odnosi na, recimo, malu glavu klipnjače, ili u nekim još situacijama imamo mogućnost da imamo jednodijelni ležaj. Ovdje vam je, vidi se, ležaj ubačen u samo malu glavu klipnjače, dakle on je tu na neki način uprešan, ostvaren je određeni stezni spoj, vidimo da je od nekakvog bakrenog materijala po samoj boji. Velika većina kliznih ležajeva kod motora s unutarnjim izgaranjem su dvodijelni. I kad govorimo o dvodijelnim ležajima, to su oni svi ostali. Ležajevi na velikoj glavi klipnjače, ležajevi na koljenastom vratilu, glavni ležajevi, ležajevi na bregastom vratilu su obično dvodijelni ležajevi. Dakle, dosta primjera tih dvodijelnih ležajeva. I kad govorimo o ležaju, znači ležaj ima svoje kućište i u tom slučaju kućište ležaja će biti bilo da se radi o klipnjači, bilo da se radi o bloku motora i poklopcu samog ležaja. Dakle, imamo nosač ležaja i poklopac ležaja. Klipnjaču ste učili, Rudi vam je pričao o klipnjačama. Prošlo predavanje imali smo blok motora pa smo spominjali o nosaču i poklopcu samih glavnih ležajeva, a unutar tog nosača, ajmo to tak nazvati, odnosno kućišta samog ležaja, jel, u tom slučaju mogli bi ga nazvati, ovaj tu dio mogli bi nazvati kućište samog ležaja, nalazi se ležaj, ovdje je označen s ovim 3, to jest ovdje se nalaze ove polutke, dakle sami ležajevi, koji opet imaju svojih, obično su iz više dijelova napravljeni, odnosno od više metala, koji su onda puno, ajmo reći, tanji, oni se ubacuju i postavljaju na nosače, odnosno na svoje kućište prilikom ugradnje, da bi se mogli postaviti, moraju biti iz 2 dijela. Tu imamo evo još par slika primjera tih dvodijelnih ležajeva, dakle imamo nosač, jel, i unutra ubačen sami ležaj. Ležaj obično ima i tu nekakve elemente koje osiguravaju položaj, da se on ne može pomaknuti, da se ne bi slučajno mogao zakrenuti, ako se to osiguranje postiže obično sa steznim spojem. Učit ćemo danas, imamo na kraju proračun samog steznog spoja, odnosno preklopa samog ležaja, koliko mora biti. Evo, tu su polovice tih ležajeva, dakle jedna polovica druga. Ovdje možemo vidjeti kad ima ove bočne stranice, ovo je ujedno i aksijalni ležaj, dakle osim što je radijalni, on je i aksijalni. Prenosi, dakle, ovakvi ležaje prenose samo radijalne sile, ovakav može prenositi i aksijalne sile ako ima za to potrebu. Obično jedan ležaj, recimo glavni ležaj, jedan bi trebao biti i aksijalni koji će spriječiti eventualno pomicanje koljenastog vratila u aksijalnom smjeru. Kad govorimo od
vrste materijala, odnosno kako su od materijala od kojih su izrađeni, postoje takozvani jednometalni ležajevi i ti jednometalni ležajevi obično se koriste kao potisni ležajevi, takozvani druklageri, dakle, ali potisni ležajevi. I tu je materijal obično nekakva bronca. Zatim imamo materijale, odnosno jednometalne ležajeve kod male glave klipnjače. Već smo pogledali tamo onu jednu sliku na početku gdje smo imali ne samo da je bio jednometalni i bio je jednodijelni, jel? Pa onda je to bio primjer za maloglavnu klipnjače i jednometalnog ležaja i recimo ležajevi bregastih vratila često znaju biti jednometalni, su na bregastim vratilima puno manje sile nego što su to recimo kod koljenastog vratila ili kod klipnjača. Ne nužno, dakle imamo i bregastih vratila sa više metalnim ležajima, ali znaju biti jednometalni. Pored jednometalnih ležajeva imamo takozvane, odnosno da, jednomaterijalnih, imamo dvomaterijalne ležajeva gdje zbog činjenice da imamo zahtjeve za različitim, ajmo reći, ponašanjem određenih dijelova samog ležaja, ležaj mora imati određenu čvrstoću da može prenesti određeni i pritisak i da može na neki način prenesti određene sile. S druge strane, mora imati određena klizna svojstva, mora imati mogućnost odvođenja topline i tako dalje. Onda ti različiti, ajmo reći, zahtjevi mogu se puno bolje ostvariti ako imamo različite materijale. I obično kod dvomaterijalnih ležajeva, ležaj se sastoji od više slojeva, dakle u ovom slučaju obično od dva sloja sa nekakvim eventualno međuslojem koji služi da se jedan sloj dobro nalijepi na drugi. Naime, koji put se materijali jednostavno ne žele sljubiti jedan s drugim, pa trebate i nešto što je između pomaže da se oni međusobno zalijepe. Obično kod dvomaterijalnih ležajeva postoji čelični nosač. Dakle, to je deblji dio i taj čelični nosač je tu da ležaj može podnijeti određena naprezanja, da može prenijeti određene sile, steznog spoja, pritiske itd. I onda ide jedan sloj ležajnog materijala. I sad, ti ležajni materijali mogu biti bronca, ako se radi o osovinici, klipa, nekakvim klackalicama, može biti i na aluminijskoj bazi, ako se radi o bregastim vratilima, recimo, ako se radi o glavnim ležajevima, ako se radi o velikoj glavi klipnjače ili o glavnim ležajevima, dakle na aluminijskoj bazi imamo nekakve materijale koji se onda dodaju kao sami ležajni materijal i taj ležajni materijal se nanosi u puno tanjem sloju nego što je to ovaj čelični nosač. Recimo, ako će biti debljina ležaja 2 mm, onda će 1,5 mm sigurno biti sami čelični nosač, a možda samo pola mm će biti tamo i možda čak manje taj ležajni materijal. Sljedeći korak u, ajmo reći, složenosti samih ležajeva su naravno tromaterijalni ležajevi kod kojih se koristi, opet imamo jedan čelični nosač koji je ujedno opet i najdeblji dio, ali onda imamo dva sloja ležajnih materijala. I prvi sloj ležajnih materijala mogu biti određene bakrene legure ili nekakve aluminijske legure, dok će na drugi sloj ležajnih materijala dolaziti bili legure olova s kositrom bakrom, bilo da se radi o kositrenim legurama, bilo da se radi o bakrenim legurama. I ti tromaterijalni ležajevi će uvijek biti, dakle, ležajevi koji su opterećeni više, kod kojih imamo pojačane zahtjeve za otpornost na trošenje, dakle, manji broj, kraći servisni intervali itd. I
samim time da se primjenjuju na mjestima gdje imamo povećana opterećenja, radi se dakle obično o glavnim ležajevima ili ležajevima velike glave klipnjače, jer to su mjesta koja su, ajmo reći, kod motora najopterećenije. Naravno da ako gledate po cijeni, jednom materijalni ležaj će biti najjeftiniji, dvomaterijalni skuplji, tromaterijalni će biti naravno najskuplji. I sad tu se radi ocjena investicije u ležaj, to jest da li se to isplati, da li će se povećati trajnost motora, dakle zahtjev za manjim, kraćim servisnim, odnosno manje servisnim intervalima, odnosno manje servisa, i da li će se opravdati recimo u nekakvim poboljšanim performansama, jer kroz ležaj naravno dolazi i trenje, pa onda ako radite određene konstrukcije ležaja možda imate i nešto manje trenje. Dakle, jednomaterijalni, dvomaterijalni, tromaterijalni, četvromaterijalni više ne postoje, ali postoje posebne metode, opet izrada, nekakve novije metode izrada te klizne površine samog ležaja. Pored klasičnih dvo- i tromaterijalnih ležajeva, postoje i ležajevi sa specifičnom, odnosno posebno izrađenom kliznom plohom. I ovdje možemo vidjeti i prikazan je, mogli bi reći, dvomaterijalni ležaj koji ima na specifičan način izrađenu tu kliznu plohu, gdje je materijal sa dobrim kliznim svojstvima ubačen u utore. Nazvan je recimo ležaj sa žljebom, to jest u engleskom ga zovu groove bearing. I razvio ga je proizvođač MIBA za motore koji imaju zahtjeve za visoko opterećenim ležajima. Ideja pri razvoju ovakvog ležajnog materijala, odnosno ležaja, je bila da se smanji na neki način trošenje samog ležaja i na taj način produlji njegov vijek trajanja. Ono što možemo vidjeti je da se radi o, ajmo reći, ležaju i materijalu, odnosno sloju koji ima dobra klizna svojstva, koji se unosi u ležaj u smjeru okretanja, odnosno u smjeru klizanja. Dakle, vidimo da je to ovako bi išao ležaj, jel? Dakle, on bi išao ovako u krug, što znači da su ovi utori postavljeni u smjeru klizanja. I dakle, u te utore koji su izrađeni u smjeru klizanja ubačen je materijal sa dobrim kliznim svojstvima. Materijal klizni je u nekakvom površinskom omjeru 75%, dok dakle u toj zoni, dakle u ovom tankom sloju unutar kojeg se on ubacio, dok je ležani materijal, osnovni materijal u omjeru nekakvih 25%. I ovakvi ležajevi koriste se kod visoko opterećenih, znači na mjestima, visoko opterećenim mjestima, visoko opterećenih motora. Obično se radi tu, znači, o primjeni u dizelovim motorima na glavnim ili letećim ležajevima, i to radit će se o motorima sa visokim specifičnim snagama, dakle snagama po jedinici radnog volumena, kao što su recimo motori za lokomotive, odnosno motori za brodove, i tamo ćemo naći ovakve ležajeve. Još jedna vrsta, novija vrsta ležajeva, recimo glavni ležaj novog motora Toyota Prius. Glavna značajka motora Toyota Prius koju su oni ganjali prilikom svojeg razvoja je smanjena potrošnja goriva. I target je bio da se ostvari 40% učinkovitost kod benzinskog motora nenabijenog. Dakle, kod motora koji nema primjenu, dakle nema visokih opterećenja. Ono što se sa konstrukcijske strane ležajeva pokušalo ostvariti je što manji otpor trenja. Dakle, zahtjev je bio da se smanje otpori trenja u ležajevima, i kao jedna od metoda kojom se ostvaruju trenje, dakle u hidrodinamičkom trenju
glavni dominantan otpor trenju predstavlja viskozno trenje samog ulja, pa su zbog toga primjenjuju kod ovog motora ulja sa niskim viskozitetom. E sad, kad imamo ulje niskog viskoziteta, postoji opasnost da će ulje isurit van iz ležaja po bočnoj strani i da će onda doći do gubitka tlaka i nosivosti i da će onda se izgubiti onaj ono hidrodinamičko trenje, nego da će se dobiti nekako mješovito trenje. Da bi se spriječilo isticanje tog ulja, ležajevi imaju fine utore koji onda stvaraju određeni tlak i na taj način pomažu zadržavanju ulja u samom dijelu ležaja kako to ulje niskog viskoziteta ne bi iscurilo van. Spomenuo sam u prethodnom slajdu naprašene ležajeve, dakle to je isto tako jedna posebna metoda izrade samih ležajeva. U engleskom se ta vrsta ležajeva kažu sputter bearings i postupak izrade sputtering. Uglavnom kod naprašenog ležaja oni imaju čelični nosač, opet kao neki najdeblji dio. Prvi sloj ležajnih materijala koji nije obavezan mogu biti nekakve bakrene legure, ali onaj drugi sloj, odnosno ako prvog sloja nema ležajnog materijala, nije klasično nanesen po cijeloj površini, nego posebnom obradom, takozvanim ionskim bombardiranjem ili naprašivanjem, i s time se dobije posebna struktura, dakle, tog ležajnog materijala u svom nosaču, i ta posebna struktura onda naravno nosi i posebna svojstva. Dakle, ta svojstva su da takav materijal ležaja može podnositi velike površinske pritiske, čak više od 100 N po milimetru kvadratnom, uz naravno zadržavanje onih dobrih kliznih svojstava. Ovakvi ležajevi koriste se kod visoko opterećenih ležajeva motora velikih gustoća snage. Znači, recimo, suvremeni motori osobnih automobila, bilo dizelski visoko nabijeni, bilo benzinski visoko nabijeni, koji naravno onda imaju velika opterećenja i zahtijevaju se dobra klizna svojstva. Isto tako, recimo, za motore brodova, ali ne, dakle, recimo nekakvog sporog broda, nego nekakvih glisera koji imaju motore velikog gustoća snage. Jedini glavni nedostatak ovih ležajeva je što su skupi. Znači, izrada ovakvog ležaja u odnosu na klasični tromaterijalni ležaj može biti čak 5 do 8 puta skuplji i postoje opcije u kojima se čak kombiniraju, dakle, da se jedna polovica ležaja izradi kao naprašen ležaj, a druga polovica, recimo, ležaja da se izradi kao tromaterijalni ili ležaj sa utorom. Naravno, ona je strana koja je visoko opterećena, jer uvijek postoji jedna strana, jedna polovica koja je više opterećena, se stavi kao naprašen ležaj, a ona druga polovica onda kao nekakav tromaterijalni ležaj ili ležaj sa utorom. S time smo došli do kraja dijela u kojem govorimo o vrstama i materijalima i primjeni samih ležaja. I u nastavku ćemo nešto malo više reći o proračunu steznog spoja ležaja. Ima to i u skripti, ima dosta o tome, pa onda ćemo malo na to potrošiti vrijeme. Kad govorimo o steznom spoju, dakle ležaj u svom kućištu, odnosno u svom nosaču, je učvršćen sa steznim spojem i zahtjev je da se s tim steznim spojem osigura nepomičnost ležaja u kućištu. Stezni spoj će se ostvariti sa odgovarajućim preklopom vanjskog promjera ležaja u odnosu na kućište ležaja
I dakle, znamo ako nam je vanjski promjer leža veći nego što nam je promjer kućišta leža, kad spojimo dakle, ta dva dijela, ležaj će se nešto deformirati, dakle on će se, ajmo reći, sabit, kućište će se malo rastegnut, odnosno onda će se proširiti i elastično će se deformirati jedan i drugi i to će osigurati određeni pritisak između ta dva dijela, što će onda osigurati silu koja je potrebna da se drži materijal, odnosno da se ležaj drži na svom mjestu. Unatoč činjenici da ležajevi, pogotovo dvodjelni kad ih se montira, imaju nekakve oblike koje ispričavaju, ajmo reći, pomicanje. To je samo za priliku montaže da ne dođe do pomicanja. U spoju kod dvodjelnih ležajeva osiguranje položaja je opet osigurano sa steznim spojem između kućišta, odnosno nosača ležaja i samog ležaja. Osim činjenice da ne želimo da se rotira, pa bi to moglo uzrokovati određene i zagrijavanja i trošenja, ležajevi se ne smiju okretati u svom kućištu, posebno zato što se podmazuju. Podmazuju se kroz provrte u kućištu, odnosno na nosaču kroz koje se dovodi ulje, a i onda kroz provrt na samom ležaju. Ako ste pogledali, možete pogledati na onim slikama, vidjet ćete da svaki ležaj ima često imaju provrte, jel? I ti provrti upravo služe za male rupice, služe za dovod ulja u same ležajeve i onda ako bi se ležaj okrenuo u svom kućištu, jel? U svom nosaču, onda taj provrt, odnosno ta rupica ne bi bila više na svom mjestu i takav ležaj ne bi dugo trajao, naravno, za ribao bi. Preklop se kod ležajeva, zavisi od vrste ležaja, ostvaruje na različite načine. Pa mi smo spomenuli da imamo jednodijelne i dvodijelne i na različite načine se ostvaruje preklop kod tih jednodijelnih i dvodijelnih ležajeva. Ako govorimo o jednodijelnom ležaju, dakle imali smo već ovu sliku male glave ležaja, dakle rupica o kojoj sam govorio, tu gore imate rupicu koja služi za dovod na neki način maziva, kućište tog ležaja na istom tom mjestu ima rupicu. I sad kad bi se ovaj ležaj okrenuo, onda više to mazivo ne bi moglo dolaziti u područje samog ležaja i onda naravno ne bi bilo podmazivanja. Kod jednodijelnih ležaja, dakle imamo provrt nosača, imamo promjer ležaja. Promjer ležaja, ako će biti veći od provrta samog nosača, ostvarit će se određeni stezni spoj. Stezni spoj, proračun ovakvog steznog spoja imali ste u elementima konstrukcija, postoji dakle cijeli onaj program koji se radi, proračun steznog i zavarenog spoja, na primjer H8P7 će biti određeni stezni spoj. Iz tolerancijskih polja provrta i samog vanjskog promjera ležaja dobiva se minimalni i maksimalni preklop i sad kod maksimalnog preklopa ne smijemo preći dozvoljenu pritisak površinski, jel? Da ne dođe do nekakvog loma samog materijala, a kod minimalnog preklopa moramo osigurati da imamo dovoljno sile, dakle da imamo dovoljno sile trenja koja će osigurati da do pomicanja ovog materijala ne dođe. U proizvodnji, ako želimo kontrolirati proizvodnju, onda jednostavno mjerimo provrt, jel, samog nosača, to jest u proizvodnji ležaja mjerimo vanjski promjer samog ležaja i na taj način može se relativno jednostavno provjeriti da li će ovakav ležaj, odnosno ovakav spoj, dati dovoljni preklop kojim će se onda osigurati dovoljna sila koja će spriječiti pomicanje. Ako imamo dvodjelne ležajeve, onda se stezni spoj ostvaruje na malo drugačiji način. Stezni spoj se ostvaruje iz nadvišenja ležaja u odnosu na ravninu kućišta. Dakle, ako imamo kućište tu, ovo, kad postavimo ležaj u to kućište, taj ležaj je malo dulji bi mogli nazvati.
Dakle, postoji određeno nadvišenje, ovdje vidimo SN, i ista stvar je i sa strane poklopca, dakle kad uzmemo poklopac ovaj i stavimo u njega ležaj i taj ležaj malo viri van. Dakle, postoji određeno nadvišenje samog ležaja u odnosu na kučište. I uslijed sabijanja tog ležaja za iznos tog nadvišenja javlja se sila koja onda stvara naravno silu trenja i površinski pritisak između ta dva materijala, dakle između ležaja i kučišta, kojim se osigura onda položaj. Dakle, nije jednostavno izmjeriti koliki je preklop, s obzirom da mi nemamo u komadu cijeli taj ležaj. E sad, što se tiče samog kučišta, promjer kučišta dobije se na isti način kao i kad je to iz jednog komada. Naime, kučište se može sklopiti kao element, dakle možemo ga sklopiti, stegnuti vicima i u konačnici tad obraditi ovu površinu i provjeriti veličinu iznosa te površine, na primjer da bude sa tolerancijskim poljem H8. Mi smo i kod u predavanju gdje smo pričali o kučištu, ima filmovi koji pokazuju izrade kučišta, pa između ostalog jedan od filmova pokazuje i obradu samih ležajeva, gdje se vrlo jasno vidi da se ta obrada ležajeva, odnosno nosača ležajeva, nisu to ležajevi, nego nosača ležajeva, kučišta ležajeva, odvija tako da se sklopi, da se stave ove šalice, odnosno poklopci, i da se onda taj dio obradi. I u konačnici, vidjeli ste i na filmu, uzme se mjerni instrument i provjeri se promjer, da li je promjer upravo onakav kakav treba biti. Iz toga se dobije, ajmo reći, promjer nosača i njegova tolerancija kolika je. Što se drugog dijela tiče, kako provjeriti da li ovaj ležaj ima dovoljno nadvišenje koje će osigurati onda dovoljni preklop, a čime će se osigurati dovoljno jaki stezni spoj. To nije više tako trivialno, jel? I postoji standardna metoda kako se u tvornicama, odnosno na mjestima gdje se proizvode ležajevi, upravo određuju ta nadvišenja, a kojima će se onda osigurati upravo taj stezni spoj. Dakle, postupak kojim se određuje nadvišenje uključuje posjedovanje takozvanog mjernog bloka. Dakle, moramo imati mjerni blok koji ima točno precizno izrađen ovaj tu promjer, odnosno pola promjera, dakle mjesto u koje ćemo staviti šalicu koju ispitujemo visinu nadvišenja. Jel? I taj mjerni blok mora biti, dakle on je obično dosta skup, jer se mora biti ne sad u tolerancijskom polju širokom, nego mora biti u vrlo uskom, preciznom tolerancijskom polju, s obzirom da ne želimo imati nekakve tu nesigurnosti. On s jedne strane ima, dakle, fiksni dio koji ne dozvoljava da se ležaj izdigne u ovom dijelu, a da bi se osiguralo da prilikom mjerenja ležaj upravo nalježe po površini tog mjernog bloka, onda se ležaj opterećuje sa određenom ispitnom silom F. Dakle, ležaj opteretimo sa određenom ispitnom silom F i mjerimo nadvišenje iznad mjernog bloka, a onda iz proračuna kojeg ćemo između ostalog učiti, znamo ako imamo nadvišenje veličine X, da to znači da će biti preklop u spoju Y, a taj preklop na neki način daje određenu silu, odnosno određeni pritisak u steznom spoju kojim se onda osigurava položaj samog ležaja. Dakle, metoda kojom će se na neki način provjeriti ovakav ležaj je upravo da ga se stavi u mjerni blok i optereti mjernom silom F. Znači, proračun steznog spoja kojeg učimo ovdje sastoji se od nekakva tri osnovna elementa. Prvi element je da provjeravamo
odnosno računamo koliki preklop trebamo. A preklop nam slijedi iz zahtjeva koliki pritisak, odnosno koliko naprezanje u ležaju želimo imati, jer iz toga onda slijedi i površin, i sila na neki način trenja, ali treba ovo kontrolirati isto tako da ne bi došlo do prevelikog naprezanja u samom ležaju ili u poklopcu, odnosno nosaču, pa da ne bi došlo tu do nekakvih problema oko plastičnih deformacija ili nešto slično. Dakle, prvi dio nam daje vezu između naprezanja, odnosno pritiska kojeg imamo, i preklopa delta, i iz njega se određuje koliki je potreban preklop da bi imali upravo stezni spoj koji trebamo. U drugom dijelu određuje se veza između ispitne sile F0 i skraćenja V. Naime, kad mi stavimo umjerni blok naš ležaj i opteretimo ga ispitnom silom F0, doći će do deformacije elastične samog ležaja za neki iznos V. Taj iznos V mi nećemo izmjeriti. Mi kad ćemo mjeriti nadvišenje koje je u samom mjernom bloku, mi ćemo izmjeriti nadvišenje U. No, međutim, ukupno nadvišenje samog ležaja bez sile ikakve kojom je taj ležaj zdeformiran je iznosa U plus V. Jer smo prilikom postavljanja ležaja u mjerni blok, ležaj opteretili silom F0 koje je doveo do skraćenja V. Prema tome, u ovom dijelu moramo izračunati ako ležaj opteretimo nekom silom ispitnom F0, za koliko će se izdeformirati sami ležaj, za koliko će se skratiti i za koliko će se on smanjiti, to je ovaj iznos V, kako bi sa mjerenjem veličine U dobili ukupno nadvišenje iznosa V plus U. Dakle, to je taj drugi dio. Pritom treba imati na umu da prilikom određivanja ispitne sile, obično za dobro mjerenje se krećemo sa površinskim pritiskima, odnosno tlakom od nekakvih 100 megapaskala. Naime, ispitna sila treba osigurati da je ležaj legnuo na šalicu i poprimio potpuno oblik onog bloka, mjernog bloka kojim se ovo ispituje. I treći dio proračuna je veza između nadvišenja. Sad kad znamo koliko imamo nadvišenje, moramo povezati tu nadvišenje i preklop delta. Mi smo iz jednog dijela proračuna odredili koliki delta trebamo. Iz drugog možemo odrediti koliko imamo nadvišenje. E sad moramo ih na neki način dovesti u vezu, jer upravo to nadvišenje definira preklop, odnosno silu u samom steznom spoju. Pa onda je to taj neki treći dio proračuna. Za prvi dio proračuna promatramo ležaj ugrađenog u kućište. Dakle, imamo, ajmo reći, stezni spoj. Promatramo kao da imamo dva prstena, ugrađen jedan u drugi, i u slučaju, dakle, kad se oni na neki način, ajmo reći, spojeni, javlja se promjena naprezanja, dakle, i pritiska u samom materijalu. Imamo pritisak koji je najveći na mjestu samog spoja, imamo, dakle, naprezanja u samom materijalu ležaja, odnosno naprezanja u samom materijalu kućišta. U tom dijelu proračuna, dakle, D nam označava unutarnji promjer vanjskog prstena, dakle, to je, ajmo reći, promjer čahure, jel? Odnosno promjer kućišta. Vanjski promjer vanjskog prstena, to je ovaj, bi bio taj dio vjerojatno u samom pravom materijalu, teško je, naši nosači leževa nisu potpuno kružni, ali može se odrediti koliko je otprilike taj vanjski promjer, jer to je važno zbog toga što to definira koliko, za koliko će se deformirati taj nosač. Jel? A između ostalog i deformacija tog nosača određuje kolika će biti pritisak, odnosno kolika će biti sila u steznom spoju.
imamo debljinu stjenke unutarnjeg prstena, dakle S nam je debljina ležaja bi to bila. Obično se to uzima, vidjet ćete, da sami leženi materijali imaju manju prinos nego što je to sami nosač kod više materijalnih ležajeva. I imamo dakle nekakav preklop, jel? Dakle, prije nego što su bili ova dva prstena ugrađeni jedan u drugi, postoji određeni preklop, ta dva dijela. Tu sad imamo formule koje nam pokazuju kako možemo izračunati naprezanje i pritisak koji se javlja između dijelova, dakle u samom steznom spoju. Znači imamo najveće naprezanje koje slijedi naravno iz preklopa i ovih geometrijskih veličina. Ove veličine B leže, B kućišta vidjet ćemo na sljedećem slajdu o čemu one ovise. Naravno imamo izraz za najveće naprezanje u dijelu samog kućišta i koliki je taj pritisak koji se javlja na dodirnoj plohi koji će onda naravno iz kojeg će slijediti kolika je sama sila trenja kojom se osigurava položaj. Možemo izračunati isto tako koliko je povećanje, samo koliko je došlo do povećanja vanjskog promjera, to jest koliko je došlo do te deformacije. Evo tu imamo dakle ove pomoćne veličine B leža, B kućišta, koje pak ovise o vrsti materijala. Dakle, ovdje imamo Poissonov koeficijent i modul elastičnosti ležajnog materijala, Poissonov koeficijent i modul elastičnosti kućišta. E sad, ležajevi se često izrađeni kao dvomaterijalni ili tromaterijalni materijali. U tom slučaju najveći dio i najveća debljina dominira obično materijal kućišta, ovog nosača, pardon, znači nekakvi čelični, pa se obično kao modul elastičnosti ili Poissonov koeficijent uzima modul elastičnosti samog nosača. Pri čemu se onda činjenica da leženi materijali nemaju takav isti modul elastičnosti Poissonov koeficijent, se može korigirati, ova debljina S možda ne mora biti prava debljina šalice ležaja, već se može dobiti kao debljina nosača, odnosno čeličnog dijela, pa plus polovina recimo debljina materijala ležajeva, s obzirom da su obično ti leženi materijali imaju i dva puta manji modul elastičnosti, pa onda je često, dakle, efektivna debljina koja se onda koristi u ovom proračunu nije stvarna debljina ležaja, nego je debljina recimo čelika plus polovina od ležajnih materijala. Jel? Uglavnom, to naprezanje i površinski pritisak, kao i deformacije, ono što je logično, ovisit će o geometriji samih ležaja, geometriji kućišta i materijala ležaja, materijala kućišta i naravno koliki je taj onda sami preklop. I s time smo dobili vezu između sile, odnosno pritiska i samog preklopa. Sumarno možemo vidjeti da sigma ležaja je ovaj nekakav psi puta delta kroz D, dakle ovaj preklop. I onda gdje je taj psi imamo skraćeno ove sve formule. I ovo je ono što sam već rekao, da se debljina može koristiti takozvana efektivna debljina. A moment koji će biti potreban u tom slučaju da zakrene šalicu u kućištu, a to je ono što je važno da znamo, i taj moment nam je na neki način ne smije biti, odnosno mora biti najmanje onoliko koliki moment očekujemo da će se javiti kao posljedica sila unutarnjeg trenja u ležaju, je se može izračunati pomoću ove formule i s time dobijemo ovaj prvi dio proračuna. E sad, ovaj drugi dio proračuna je svrha da dobijemo vezu između ispitne sile F0 i skraćenja V. Dakle, kad već smo to spomenuli, sad imamo i lijepu skicu pa možemo bolje, kad stavimo ležaj u mjerni blok, onda mi u tom mjernom bloku
mjerimo ovo nadvišenje u. No međutim, s obzirom da smo ga opteretili silom F0, taj ležaj se sabio za iznos V. Ono što će doprinijeti preklopu je suma U plus V. Prema tome, mi ćemo U izmjeriti, a ovim proračunom ćemo dovesti u vezu koliko će nam se skratiti ležaj, koliki će biti taj V, za određenu ispitnu silu F0. Ta veza se može dobiti ako se postavi model deformacije same šalice i ako tu djelujemo sa ispitnom silom F0, znamo da, dakle, ako uzmemo i izoliramo ovaj jedan mali element, da nam dolazi do promjene sile zbog samog trenja koje nam se javlja u samom ovom bloku, dakle, jer se javlja ova normalna sila i onda se javlja određeno trenje, pa da bi ove dve stvari bile u ravnoteži, postoji razlika između sile F s jedne strane tog diferencijalnog elementa i druge strane. Samo zbog same činjenice, kad gledamo pritisak, odnosno tlak koji se javlja na površini, mijenja se od, dakle, mjesta djelovanja sile pa sve do mjesta gdje je upet ovaj ležaj, jel, gdje je ovdje najmanja, a naravno na početku je najveća. I taj iznos sile, odnosno tlaka, može se dobiti izračunati sa formulom ovom, gdje je P0 ovaj najveći, dakle nominalni tlak, i onda puta E na minus ni alfa, gdje je ni, naravno, koeficijent trenja između ova dva materijala. Sama činjenica da imamo nejednoliku raspodjelu tlaka pri opterećivanju sa jedne strane, koja se može vidjeti u ovom mjernom bloku. U mjernog bloka mi nemamo izbora, mi moramo opteretiti šalicu, odnosno ležaj, samo s jedne strane, ali s druge strane imamo ograničenje oblikom. No, kod pritezanja ležaja u šalici, odnosno u nosaču, u samom motoru, mi imamo dve strane i imamo dva vika s kojima se to obično priteže. Prema tome, imamo izbora i mogućnost da postepeno stežemo jedan i drugi vijak, i to upravo tako treba raditi kako ne bi došlo do nejednolike raspodjele samog tlaka. Nejednolika raspodjela tlaka prilikom sabijanja šalice ležaja mogla bi uzrokovati povećanje sile trenja u navojima vika koji se steže kasnije, što onda u tom slučaju bi moglo znači da se jedan dio te sile pritezanja troši na sladavanje sile trenja umjesto da se troši na sabijanje šalice. Tako da ležajeve, odnosno kad se sklapaju u motoru ležaje i poklopce ležajeva, treba stezati, dakle, paralelno, postepeno jednu i drugu stranu, dok kod jednog bloka to mora biti onako kako je nacrtano na prethodnom slajdu. Ako se primijeni Hookov zakon na prstene i na sabijanje, dakle, ako se primijeni na onaj model, dobije se da je skraćenje šalice V, prikazano ovdje žutim, dakle, ovo skraćenje šalice V, u onom mjernom bloku sa iznosa D max, kad je opterećeno sa nominalnim tlakom na početku P0, koji je u biti se dobije tako da je sila F0 podijeli se sa površinom samog na kojoj djeluje. Dakle, radi se o površini poprečnog presjeka samog ležaja. I dakle, ovisi ona, dakle, karakteristici materijala, model elastičnosti, koeficijent trenja, i ovdje isto tako imamo koeficijent trenja. I dobije se koliko će biti ukupno skraćenje V uslijed opterećenja ispitnom silom F0. Ako bi uzeli koeficijent trenja 0,15 i modul elastičnosti sa standardni čelik, dobili bi izraz kojim, dakle, ovaj tu cijeli dio ispred pretvori se
u konstantu, osim ovog P0, i dobijemo da nam je taj V jednako taj promjer puta P0. Određivanje ispitne sile, ona se obično odredi tako da ovaj P0 koji ovisi o ispitnoj sili bude takav da se ostvari naprezanje u samom ležaju materijalu, ono minimalno naprezanje koje bi ostvarili sa minimalnim preklopom u pogonu, odnosno u samom spoju, onom konstrukcijskom koji slijedi iz onog preklopa delta kojeg trebamo. S time se osigura, dakle, da imamo zaista dobro nalijeganje ležaja u mjernom bloku i pritom naravno nemamo opasnost da će doći do nekakvog prevelikog naprezanja u samom ležaju prilikom samog ispitivanja, jer je uzeto ono minimalno naprezanje za najmanji proračunski preklop. E sad, kod nekih materijala kućišta može takva sila biti dosta velika, odnosno P0 može biti velik, što bi rezultiralo sa velikom ispitnom silom, a to onda može biti problem na uređaju za mjerenje ostvarivati takve sile, pa se koristi ili ovako određen P0 ili P0 od 100 megapaskala ako bi ovako određen P0 bio prevelik. Treći dio proračuna je veza između nadvišenja koje se sastoji od U dijela i V dijela. U je onaj dio koji mjerimo, V je onaj dio koji se sabio uslijed ispitne sile i preklopa delta kojeg smo izračunali iz proračuna steznog spoja. I ako se postavi geometrijski, dakle da nam je opseg samog šalice ležaja, zamišljeni promjer šalice puta pi i sad se provede daljnji dio na neki način izvoda, možemo doći do toga, odnosno dođe se do toga da nam je preklop delta jednak 2 kroz pi puta iznos samog nadvišenja. Dakle, ako smo izmjerili ovoliko nadvišenje, onda ćemo imati, dakle ako to sad pomnožimo sa 2 i podijelimo sa pi, dobit ćemo iznos preklopa u našem samom steznom spoju. Sad kad znamo kako možemo odrediti vezu između preklopa kojeg trebamo i nadvišenja koje se na neki način mjeri, ono što mi moramo znati je u proizvodnji koliko je minimalno, odnosno maksimalno nadvišenje. Moramo znati tolerancije za tu veličinu U, kako bi prilikom provjeravanja same šalice znali da li je upada u tolerancijski prozor ili ne. Ono što se može izračunati, odnosno izračuna se iz proračuna steznog spoja, koliki je minimalni, odnosno koliko je maksimalni zahtjevani preklop. I onda iz tih veličina i ovih proračuna koje smo ovdje prikazali, može se odrediti koliki je najmanji, odnosno koliko je najveći preklop, koliko je ta tolerancija na veličinu U. S obzirom da je minimalni, odnosno najmanji preklop se dobije kad je šalica, odnosno kad je kućište ležaja D maksimalno, dakle kad nam je strana kućišta ležaja najveća, a kada nam je šalica ležaja najmanja, to jest kad imamo najmanji preklop. A s obzirom na činjenicu da se mjerni blok inače izrađen vrlo fino i on se radi sa veličinom najvećeg promjera, dakle sa onom veličinom D max, onda u tom slučaju, dakle, najmanji preklop će se dobiti kad je ujedno i najmanje ovo nadvišenje, to jest izjednačbe da nam minimalni preklop je 2 kroz pi najmanje nadvišenje plus ovaj sabijanje šalice, može se izračunati kolika je ta veličina najmanjeg nadvišenja koje šalica leža mora imati.
S druge strane, najveći preklop će se dobiti kad je kućište ležaja najmanje, znači kad je kućište najmanje, a kad je šalica najveća. U tom slučaju u jednadžbu za izračun preklopa moramo ubaciti i toleranciju za sami promjer kućišta ležaja. Prema tome, najveći preklop dobit će se kad nam je kućište leža najmanje, što znači da ako nam je blok se radi sa najvećim kućištem ležaja, onda ovdje dolazi tolerancija izrade samo kućišta ležaja i onda plus naravno ovaj najveći, odnosno izraz kojim se dobiva koliki je preklop kao posljedica samog nadvišenja, u ovom slučaju dakle sa najvišim nadvišenjem, i iz tog izraza može se onda izračunati koliko je to najveće nadvišenje koje je potrebno imati da bi zadovoljili najveći preklop. Prema tome, pomoću ovih jednadžbi možemo izračunati koliko je najmanje nadvišenje koje se mora mjeriti, koliko je najveće nadvišenje koje se mora mjeriti, samim time iz toga se dobiva tolerancijsko polje za iznos nadvišenja prilikom izrade samog ležaja. Sila koja je potrebna za spojiti takav ležaj može se dobiti iz izraza koji je, već smo imali izraz za silu, ovu ispitnu silu, dakle U plus V kroz ovo dolazi, dakle ovdje se radi kad su šalice čelične, dakle su ovdje uključene one konstante vezane uz module elastičnosti čelika i Poissonov koeficijent čelika i koeficijent trenja. Ali dakle poprečni, zavisno koliko mu je poprečni presjek, koliki je promjer, dobija se sila koja je potrebna za spojit ležaj. Ova sila koja je potrebno da se sabije šalica ležaja da bi se ostvario stezni spoj, je minimalna sila, dakle kad u vicima kojima spajamo poklopac kućišta ležaja, ostvarimo aksijalnu silu u viku ovog iznosa, onda smo tek stvorili, dakle sabili smo šalicu ležaja, ali između podloge poklopca kućišta ležaja i nosača kućišta ležaja, nema nikakve, ajmo reći, sile između. To znači da ukoliko dođe do nekakvog opterećenja koje će aksijalno razvlačiti, vijak u tom slučaju odmah će doći do odvajanja samog šalice, odnosno poklopca kućišta ležaja, a to naravno se ne smije desiti. Prema tome, ova sila samo potrebna za sabijanje ležaja. Sad na to još moramo dodatnu silu koja je potrebna da prilikom opterećenja ležaja, bilo da se radi o ležaju glavnom, bilo da se radi o ležaju letećem, dobit ćemo nekakve sile koje će pokušati razdvojiti kućište ležaja. Dakle, još na te sile moramo dodati na ovu silu i onda imamo silu koju moramo pritegnuti vijak da bi uvijek osigurali siguran taj spoj na samom ležaju. Kod određivanja tolerancija za preklop, to jest mi odredimo tolerancije za preklop, a iz tolerancija za preklop odredimo tolerancije za nadvišenje. Znači, kad se određuju te tolerancije za preklop, onda se vodi računa da imamo dovoljno pritiska i dovoljnu silu da osiguramo siguran stezni spoj. A s druge strane, da ne pretjeramo sa naprezanjem koje će se javiti u šalici ležaja, ipak ona je relativno tanka, pa da pritom ne dođe do nekakvih oštećenja same šalice ležaja prilikom ugradnje. I znači, preklop mora biti dovoljno velik da recimo iskustveno to naprezanje minimalno u ležaju bude iznad 100 MPa i s time će se osigurati siguran stezni spoj. S druge strane, zavisno o materijalu samih izrade i samih šalica, maksimalna naprezanja koja šalice ležaja mogu podnijeti su 250 ili 400 MPa i s obzirom na to, dakle, odredi se
S obzirom na minimalni naprezanje, odredi se onaj najmanji preklop, a s obzirom na najveće dopušteno naprezanje, odredi se najveći preklop i onda kad znamo najveći i najmanji preklop, možemo odrediti i najveće i najmanje nadvišenje. U skripti imate nekoliko primjera proračuna, dakle možete pogledati, ima par primjera kako se iz različitih smjerova, dakle analiza, izmjerene su veličine pa se onda analizira kakva su naprezanja, kakvi su preklopi itd. i obrnutim smjerom, dakle zadaju se ulazni parametri na osnovu kojih se onda izračuna koliki mora biti preklop, koliko moraju biti nadvišenja. Mi to ovdje nećemo sad raditi na predavanjima, nego vi imate skriptu, možete pogledati skriptu i sve to dobro proučiti. Naravno, ukoliko nekome nešto vezano uz to nije jasno, može uvijek postaviti pitanje bilo preko foruma, bilo preko e-maila. Na kraju, dakle, mi sad znamo koliki je najmanji preklop i znamo koliki je, recimo, najveći preklop. Ako imamo najveći preklop, onda ćemo imati i najveće deformacije, bilo da se radi o kučištu leža, bilo da se radi o samom ležaju. Kad je, u slučaju najmanjeg preklopa, imat ćemo i najmanje deformacije i s obzirom na deformacije koje će se desiti kao posljedica ugradnje ležaja, imat ćemo promjene u samoj zračnosti, u samom ležaju. Jel? Dakle, i ovdje na ovoj slici prikazano je kako se može izračunati kolika je najmanja zračnost koja će se javiti između, dakle, rukavca i samog ležaja i kolika je najveća zračnost koja će se javiti između rukavca i samog. Dakle, ako želimo izračunati koliko je, odnosno pogledati u kojim slučajevima imamo najveću, odnosno u kojim slučajevima imamo najmanju zračnost, možemo si zamisliti da nam je ovo najmanji promjer, dakle kučišta ležaja. Ova tu crta nam prikazuje najmanji promjer u neopterećenom stanju. Kad u kučište ubacimo ležaj, onda kučište, već smo to i prikazali izračunom, doživi određenu deformaciju. I mi ćemo ovdje koristiti istu vrijednost deformacije kod najvećeg i kod najmanjeg kučišta, zbog toga što su te razlike, dakle tolerancijsko polje je u možda desetinki milimetra, a veličina samog promjera je 50-100 mm, ili dakle tu negdje, dakle veličina samog promjera je puno, puno veća nego što je samo tolerancijsko polje, pa se može uzeti da je delta D, dakle to proširenje kučišta uslijed ugradnje samog ležaja, jednako. Znači, ovo nam je veličina promjera najmanjeg u situaciji kad nije ležaj ugrađen. Ako uslijed ugradnje, dakle, i sabijanja šalice ležaja u samo kučište, dolazi do deformacije samog kučišta, pa vanjski promjer, dakle, odnosno unutarnji promjer kučišta ležaja postane ovako velik. Sad na taj unutarnji promjer kučišta ležaja dodaju se dvije debljine šalice ležaja, jer s obzirom da gledamo puni krug, onda šalica ležaja naravno ima dvije stjenke unutar, ugrađene unutar kučišta. I dodamo te dvije debljine stjenke i dođemo na razinu promjera unutrašnje strane ugrađenog ležaja u kučište. U situaciji kada nam je promjer kučišta ležaja minimalan. Jel? I ako sad na to dodamo rukavac i dodamo najveći rukavac, dakle ovo je iznos najmanje vrijednosti za rukavac, a ovo je ovo je tolerancijsko polje samog rukavca, a ovo je promjer, najveći promjer rukavca. I ako na to stavimo najveći promjer rukavca, onda dobijemo najmanju zračnost. I ta najmanja zračnost u tom slučaju, dakle, je minimalni promjer kučišta leža plus ovaj tu proširenje uslijed deformacije, minus dve debljine šalice leža i minus najveći promjer samog rukavca. Najveća zračnost će se dobiti kad je rukavac najmanji, kad nam je kučište najveće, dakle to nam je
Učište nam je najveće kad, znači, imamo minimalno plus tolerancijsko polje, znači promjer kućišta kad je najveći, a kad je promjer rukavca najmanji. U tom situaciji imamo, dakle, na ovoj razini promjer kućišta koje je nedeformirano, ono se proširi za iznos ove delta D, jer je došlo do deformacije ugradnjom samog ležaja i na toj razini je promjer kućišta, odbije se dve debljine šalice ležaja i do sad promjeran, minimalnog promjera rukavca je najveća zračnost i onda tu imamo i formulu, dakle najveća zračnost je najveći promjer plus rastezanje uslijed ugradnje same šalice ležaja minus dvije najmanje debljine, dakle opet uzimamo i u obzir toleranciju debljine šalice ležaja i minus najmanji promjer rukavca i tako dobijemo, s obzirom na tolerancijska polja, na tolerancijska polja i izgradnje šalice ležaja i izgradnje kućišta ležaja i izrade samog rukavca, može se izračunati ukupno tolerancijsko polje na zračnost, to je minimalna najveća zračnost. Ovdje možete vidjeti između ostalog i primjer zbrajanja tih tolerancija, dakle kako imate tri elementa koja se ugrađuju jedan u drugi, znači imate kućište ležaja, ležaj i sami rukavac i svaki ima svoje tolerancijsko polje i kad se određuje ukupna, recimo, tolerancija na zračnost u samom ležaju, svi elementi moraju se uzeti u obzir, mora se razmišljati u kojoj situaciji će biti najveća, odnosno u kojoj situaciji će biti najmanja zračnost. Time smo došli do kraja i ovog predavanja o ležajima. Pronađite na Moodlu pitanja vezana uz ovo predavanje. Tamo će vam biti zadan rok do kad morate predati odgovore da bi se vam se priznalo pohađanje ovog predavanja. I kao što sam i napomenuo, ukoliko ima bilo kakvo pitanje, opet imate na Moodlu mjesto na kojem možete postaviti pitanje i poslat će vam se odgovor.